Praksa je da poslije svakog klasifikacijonog perioda i internih časova profesori odaberu najbolje i najtalentovanije učenike koji su uoči novogodišnjih i božićnih praznika spremni za koncertni nastup. Inače, svi učenici ove muzičke škole talentovani su i vrijedni, pa im je većini i pružena prilika da na sličnim koncertima sviraju tokom cijele školske godine. Posebnu draž daju novogodišnji praznici koji dolaze zajedno sa završetkom prvog polugodišta u kojem je bilo mnogo školskih obaveza, vježbanja, raznih aktivnosti i priprema za predstojeća takmičenja. Na sinoćnjem koncertu razgovarali smo sa direktoricom muzičke škole Dara Čokorilo, koja je zadovoljna i ponosna na svoje đake i profesore zbog ostvarenih rezultata brojnih nagrada na domaćim međunarodnim takmičenjima. Novogodišnji koncert je kruna uloženog truda, rada i svega što su radili tokom godine, koju polako ispraćamo. Djeca su uvijek radi u koncertima, radi se javnim nastupima i koncertima i takmičenjima i svim manifestacijama. Prosto svi mi živimo ovdje u muzičkoj školi za to da izađemo na scenu, da prezentujemo, a pogotovo djeca da prezentuju znanje i vještine koje su stekli tokom školske godine. Nije jednostavno pripremiti bilo koju kompoziciju i nije lako izaći na binu i pogotovo ne svirati pred punom salom kako je večeras bila ovdje, tako da je negdje velika odgovornost i učenika i profesora, i kada se uloži veliki trud i rad, onda je stvarno njihovo zadovoljstvo da izađu da to prezentuju Nikšićkoj publici koja zaista nije mala. Posjetioci su uživali u muziciranju Miloša Burića i Bjanke Minić iz klase profesorice Veselinke Šubarić, Ksenije Sarić i Nađe Spasojević, obje u klasi profesorice Ksenije Popović, Nikoline Mandić, klasa profesorice Bojane Golubović, Anastasije Čalak i Doris Vučić iz klase profesorice Anđele Milićević, Luke Bajovića i Ivana Burića, klasa profesorice Dijane Dendić. Kamerni trio činili su Ksenija Sarić, Doris Vučić i Luka Bajović, a kamerni trio učenici solo pjevanja Jana Bojić, Jelena Milić i Luka Bajović. Cijele godine čekamo ove koncerte, pogotovo novogodišnje, to nam je baš ovako jedan poseban dan za našu školu. Mi živimo za to da nastupamo, to je sigurno. Ja bih samo da istaknem kako svake godine u našoj školi ovi novogodišnji koncerti donose tu neku čar praznik. Uvijek se veselimo i novoj godini i praznicima zato što znamo da uvijek dugo spremamo te koncerte i da oni uvijek budu odlični. Dijelimo ih uvijek na 2 do 3 koncerta, tako da uključimo i osnovnu i srednju školu i to zaista budu uvijek najbolji učenici, najbolje kompozicije i zaista svi, ja mislim, jedva čekaju da dođu da prisustvuju tim koncertima. Koncert je priveden kraju nastupom hora učenika osnovne škole sa dirigenticom profesoricom Jelenom Radojičić, koji su u skladu sa prazničnom atmosferom izveli pjesme popularne muzike. Treba svakako popomenuti i klavirsku saradnju koju pruža profesorica Ivana Pešić. Poseban doživljaj nastupima pružio je i lijepo ukrašen ambijent uoči nove godine, a brojnu publiku dobrodošlicom je pozdravila Jana Bojić, učenica škole.